Društvo imunologa Srbije preporučilo je vakcinisanim osobama da ne određuju antitela na lični zahtev, naglašavajući da određivanje antitela trenutno raspoloživim testovima ne daje odgovor o uspešnosti vakcinacije, pa se zato poznate mere zaštite od SARS-CoV-2 infekcije moraju sprovoditi i kod vakcinisanih građana. Što se tiče testova na antitela, određivanje antitela, prvo moramo napomenuti da oni nisu standardizovani kod nas i da ne postoji mogućnost u ovom momentu da se proceni stepen zaštite kod pojedinca od infekcije koronavirusom. Postoje dva slučaja kada se preporučuje da se određuje nivo antitela. Znači, to je ono kada je pacijent imao sve simptome, znači kliničku sliku korone, COVID-19, a PCR test je bio negativan, znači testom nakon nekog vremena mi možemo da potvrdimo da se tu ipak radilo o COVID-19. Drugi slučaj, ukoliko ste imali kontakt sa COVID-19, niste imali tegobe ili ste imali tegobe na slične COVID-19, a niste potvrdili testom PCR-om ili antigenskim. Znači, mesec dana nakon takve situacije uradite test i možemo indirektno da potvrdimo da je bila infekcija. Dosta je popularno se rade testovi i nakon vakcinacije, odnosno revakcinacije. Koji je vaš savjet u tom slučaju? Koliko da se sačeka? Jer znamo da ne deluje svaka vakcina jednako, odnosno u jednakom periodu. Moj lični stav i stav društva imunologa jeste izričit da se nakon vakcinacije ne proverava titar antitela nikako, zato što će dovesti samo do zabune. Znači, vi možete imati visok titar antitela, a da uopšte niste zaštićeni, da ta antitela kada se sretnu sa virusom ne odrade svoj posao. Isto tako možete imati nizak titar, odnosno možete imati da nemate uopšte antitela, da se ne registruju, i to opet može biti iz više razloga. Jedan od razloga je stvarno da niste odgovorili na vakcinu. Drugi razlog je da test nije dovoljno osetljiv, da vi imate antitela, a da se tim testom ne može registrovati. Treći razlog je da ste imali antitela i da su vremenom ona pala na nemerljive vrednosti, ali ostaju u organizmu memorijske ćelije koje kada se sretnu sa virusom odreaguju brzo i odmah dođe do produkcije antitela. I postoji još jedan razlog da u stvari ste vi prerano uradili ta antitela, da se antitela nisu još razvijali. Dakle, da li osobe koje su vakcinisane mogu biti dalje prenosioci virusa? Osobe koje su vakcinisane mogu dobiti čak i COVID-19, tako da u tom slučaju oni mogu da prenesu i infekciju. Ukoliko je osoba asimptomatska, znači mi dolazimo u kontakt, vakcinisani dolaze u kontakt sa koronom, ali ga brzo eliminišu. U tom slučaju je koncentracija virusa mala i oni neće preneti virus. Sad isto imamo slučajeve da su ljudi alergični na pojedine lekove. U tom slučaju, kakva je preporuka njima? Da li da se sačeka sa vakcinacijom ili da ipak pojedini proizvođači dozvoljavaju vakcinaciju? Kada su u pitanju alergije, isto imamo, za svakog proizvođača imamo određene kontraindikacije. Znači, jedina kontraindikacija prava je alergija na sastojke same vakcine ili alergijske reakcije na prvu dozu. Ali iz mere predostrožnosti, ipak alergije, osoba koja je alergična na penicilin, to ako je imala tešku alergijsku reakciju, takvim osobama ne savjetujemo da prime Pfizerovu vakcinu. U slučaju da imaju alergiju na jod, na lokalne anestetike, postoji isto nešto što bi trebalo da dajemo kao premedikacija, ali pošto mi u Srbiji imamo i druge vakcine, onda se opredeljujemo da ti pacijenti prime ili ovu kinesku vakcinu ili Pfizerovu vakcinu. Kada je u pitanju kineska, znači osim na komponente vakcine, izbegavamo da dajemo pacijentima koji su imali alergijsku reakciju nakon primjene tetanusa. Imunski pokazatelji zaštite od virusa su, kako poručuju imunolozi, rezultati testova određivanja antitela ili ćelijskog imunog odgovora, koji pouzdano predviđaju zaštitu od bolesti ili infekcije nakon vakcinacije ili prirodne infekcije i koriste se za direktnu procenu efikasnosti vakcina. Istovremeno se navodi da za sada ne postoje međunarodno prihvaćeni i standardizovani testovi imunskih pokazatelja zaštite od COVID-19, na osnovu kojih bi se procenjivao stepen zaštite pojedinaca od infekcije ovim virusom.
Navodi se i da detekcija antitela kod vakcinisanih osoba ili onih koji su preležali COVID-19 ima izuzetan značaj za naučna istraživanja, ali klinički značaj nalaza nije definisan i uvek treba da ga tumači lekar koji je uputio pacijenta na analizu, u skladu sa kliničkim i drugim podacima iz medicinske dokumentacije.